Parlament odlučuje o imunitetu poslaniku u aferu stanovi. 4. aprila parlament u Crnoj Gori doneće odluku o ukidanju poslaničkog imuniteta poslanicima DPS-a i SDA u aferi stanovi. Krivične prijave protiv Predraga Boškovića, Dragice Sekulić, Suzane Pribilović, Damira Šehovića i Ivane Brajović podneo je u oktobru prošle godine aktuelni premijer Dritan Abazović, tvrdeći da je država oštećena za oko 2 miliona evra. On je tada naveo da ima spisak sa više od 500 ljudi koji su dobili stanove. Zbog osnovanih sumnji da su neke partije zloupotrebile podatke građana, policija u Podgorici u saradnji sa tužilaštvom proverava potpise predsjedničkih kandidata Draginje Vuksanović-Stanković, Gorana Danilovića i Jovana Radulovića-Jođira. Kako navode iz tužilaštva, do sada je formirano više predmeta po krivičnim prijavama zbog falsifikovanja potpisa podrške bilo kom od predsjedničkih kandidata. Prijave je, kako je odgovoreno, iz ODT-a podnelo 38 osoba i Centar za demokratsku tranziciju u ime 54 građanina. Najavljeno televizijsko sučeljavanje dva politička lidera jedna je od glavnih tema na društvenim mrežama u zemlji. Pozivom na televizijski duel koji je Mandić javno sa konvencije u Pljevljima uputio Đukanoviću, priča o njihovom navodnom nenapadanju u kampanji doživjela je još jedan poraz, jer da Mandić nije izazvao Đukanovića, bilo bi priča da ne žele da se napadaju. Podsjećamo da će se duel emitovati na prvoj televiziji u četvrtak u 20 časova. Pored prve televizije, duel će biti emitovan i na e-televiziji, a debatu će voditi dva novinara. Privremeni parlamentarni izbori mogli bi da se već mjesec ili dva nakon predsjedničkih izbora, ako predsjednik Crne Gore i Demokratske partije socijalista Milo Đukanović odluči da raspusti Skupštinu. Aktualnoj vladi izglasano je nepoverenje pre 7 mjeseci, a od tada je propalo više pokušaja izbora nove. Prema Ustavu, Skupština se raspušta ako ne izabere vladu u roku 3 mjeseca od kad predsjednik prvi put predloži mandatara. Pošto Đukanović nije predložio aktualnog, već je on određen izmenama zakona o predsjedniku, po kojima šef države ne postupa, to bi se on u slučaju raspuštanja parlamenta rukovodio ustavnim rokovima. 4. aprila na vrlo verovatno posljednjoj sednici aktualne vlade Crne Gore biće donesene odluke o svim bitnim pitanjima. Tada će se na dnevnom redu, između ostalih tačaka, naći ponovno glasanje za 4. sudiju Ustavnog suda Crne Gore, kao i ratifikacije 3 sporazuma Berlinskog procesa koji se odnose na međusobno priznavanje ličnih karata, univerzitetskih diploma i profesionalnih kvalifikacija između 6 zemalja Zapadnog Balkana, a koji su potpisani 3. novembra 2022. godine.